Evo treneru, nažalost ovim porazom u pripremnoj drugoj utakmici zaključujemo mini turneju u Mađarskoj u Budimpešti. Evo, možda prokomentirati obje utakmice. Pa je, prva utakmica Ferencvaroš koju smo vodili cijelu utakmicu. Na kraju smo je uz jednu-dvije greškice propustili pobijediti, ali evo ga, danas u jednom netipičnom terminu odigrali smo tu drugu utakmicu. Nešto slabije smo bili u fazi obrane. Kad primimo 35 golova, onda je stvarno teško govoriti o nekoj kvalitetnoj obrani. Ali možemo u globalu ne biti skroz zadovoljni. Naravno, kad izgubiš nikad nisi zadovoljan, ali isprobavali smo nekakve taktičke varijante u oba dvije utakmice i evo ga, 2 tjedna do početka prvenstva i Euroligi. Dojam je da se nije baš išlo onako punom snagom, da ste se malo kao i čuvali, jer ne bi sad nikako dobro došla nikakva ozljeda. Evo, to se dogodilo Aleksandru Ceniću, što je s njim? Pao mu je igrač na nogu, vidit ćemo težinu ozljede, ja se nadam da nije tako ništa strašno i ništa, sad ćemo se malo odmoriti i od ponedjeljka opet ući u trening i imamo još jednu pripremnu utakmicu u petak protiv Spačve Doma i onda kreće veljača. Da, kreće luda veljača. Sretan put doma i puno uspjeha dalje. Hvala.